Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u našem gradu su u saradnji sa višim i osnovnim javnim tužilaštvom uhapsili 37-godišnjeg MC državljanina Turske, 46-godišnjeg VI državljanina Moldavije, kao i 31-godišnjeg LK iz Beograda zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Policija u okolini Valjeva u Renovu kojim je upravljao MC pronašla 5 migranata u Mercedesu koji je vozio VI jednog, a u Fordu kojim je upravljao LK 6 migranata. Kod LK je pronađena jedna tableta za koju se sumnja da se nalazi na spisku psihoaktivnih supstanci, pa će protiv njega biti podneta i krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašteno držanje opojnih droga. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Valjevu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu.